Program 52. praznika Mimoze upitno je kakav će biti zbog aktualne pandemije, koja s druge strane nije zaustavila cvjetanje mimoze. Zbog kišnog i toplog vremena ove godine, žuti cvijet pojavio se ranije nego prošle, ali opet u bašti porodice Vujnović u Kumboru. Pa u ovo doba pretežno mimoza i počinje neđe u decembru, nekad ako su veće kiše i padavine budu veće, iako je topli vrijeme, zna nekad u novembru, ali to su baš rijetke godine. Uglavnom oko Nikoldana je pretežno mimoza već procvjetala. Kad je izašao prvi cvijet ove godine? Pa ove godine je prvi cvijet izašao početkom decembra. Za razliku od prošle godine, je mnogo kasnije, no 15 dana. Ali ove godine je doprinjelo onaj bržem razvitku, kiša i toplo vrijeme. Koju vrstu mimoze imaš i koliko ih uopšte ima mimoza? Pa evo, dugi niz godina mi se bavimo, to jest moja porodica, preko 40 godina sa radom mimoze. Imamo dvije plantaže i na te plantaže ima 40-ak mimoza i plus nekih 10-ak sadnica mladih koje smo obnovili i svake godine obnavljamo radi razvitka. Ovo je talijanka, je li tako? Pretežno se bavimo sa talijankom. Imamo tri vrste, to jeste rana mimoza koja sad sazrijeva u decembru i ima je negdje do januara. U januaru već počinje do februara srednja mimoza, a u februaru počinje kasna mimoza koja se može zadržati do 8. marta najdalje. I pretežno talijankom radimo ranijih godina, no negdje do 2000. smo radili sa običnom mimozom, to je divlju mimozu, neko tako naziva. Nije bilo toliko mnogo italijanke da se nađe na ovome tržištu i pretežno poslije su uvozili i kalemili ljudi i onda se počela razvijati. Da li pamtite neki period kada je mimoza procvjetala ranije nego uobičajeno i trajala duže nego uobičajeno? Pa uglavnom mimoza ako počne ranije, onda kasnije i ne može da dospije. Uglavnom neki periodi su bili koji su bili doprinijeli isto zbog toplog vremena i kiša u novembru da se znala mimoza rasvjetati, ali već sredinom do 20. februara otprilike ona je iščezla jer nije mogla da opstane, poslije propala, već su počele onaj velike bure i vjetrovi koji su doprinijeli njenom uništenju. Kakvo je interesovanje ljudi sada, evo s obzirom na ovu aktualnu situaciju, da li se ljudi interesuju za kupovinu mimoze? Pa što se tiče, ova godina bit će sama po sebi teška jer je zavladala ova epidemija u cijelom svijetu, tako i ona i kod nas. Bit će teška godina po pitanju svega, a i što se tiče mimoze, nama će biti teška jer ljudi pretežno gledaju sad da opstanu ovu godinu, dosta njih je ostalo i bez posla i loša je sezona bila, ljeto slabo je ko odradio, a mimoza će ostati u nekoj pozadini koja će teško ove godine da se ona prodava i slaba je za sad potražnja. Evo za kraj, u vašoj dugogodišnjoj tradiciji, da kažemo, bavljenja mimozom, gdje je mimoza iz Kumbora najdalje stigla? U koji kraj, da li regiona ili Evrope? Najdalje je dostigla u Hrvatskoj, to jest u Zagrebu je nekada išla prije rata do 90-ih godina kad se mogla slati, to jest tad je ona i bolja bila i prodaja tih godina i išlo je i za cijelu Bosnu i cijeli dio Srbije, čak i u pojedinim dijelovima Makedonije je dostizala mimoza. Koliko je uopšte cijena sadnica? Da li imate tu informaciju i koliko se u prosjeku prodaje po kilogramu mimoza u našim krajevima? Pa sadnice se mogu naći u ove veleprodaje od 15 do 30 eura, a ljudi koji baš kaleme na ovome području i oni znaju šta kaleme, to je negdje do 50 eura
sadnica koja se onaj kreće.